Zitronen, geile Band, ja. Ich möchte eine Zitronenbier zum Beispiel, aber sich Uso svježenje koje mi pruža nova čuja limun mogu još duže uživati u napornom ribolovu na suncu. Zato što suvremeni način života stavlja pred muškarce puno napornih izazova, žuja limun im donosi ultimativno osvježenje da bi uspješno odgovorili na sve njih. Svježina je zakon.